for the love of your fellow man. Come ye who still have hope, that we can still survive. Putuješ? Vodko je. Imaš možda paljače? Sad razgovaram. Come ye who have no fear. Putuješ daleko? Što dalje? Nesrećna ljubav. Nesrećne okolnosti. Vraćala sam se kući kada su mi prišli neki ljudi i pitali koliko ima sati. Dok sam pogledala, jedan od njih je već cepao sukno. Takvi ljudi završavaju isto. Kako? Ne mogu. Kako završavaju ljudi kao ja? Odu. Što dalje? A šta ćeš da radiš tamo? Da uspem. Ti ovde? Pretpostavljam da ostaješ. Da. Ne mogu da odem. Ne još. Mnogo recki. Prestala je. Molim? Kiša. Prestala je. Onda bi trebalo da krenem. Ne. Lačina. Who have no fear. Zašto ti ne bi pošla sa mnom? What tomorrow brings. Recki i ostalo. Tamo gde ja idem isto lupaju recki. Start praying for a better world.